Sestra Marija Bertila Kaja Kovačević rođena je 11.5.1948. godine u Adi kod Odžaka od oca Joze i majke Ruže Keseđić. Ušla je u društvu 26.8.1963. godine, a u novcijat 14.8.1966. godine, kojeg je provela pod vodstvom učiteljice novakinja sestre Marije Kristine Čondrić i vodstvom časne majke Maristele Gojić, vrhovne poglavarice i provincijalne glavarice. Prve zavjete je položila 15.8.1967. godine u Zagrebu, a doživotne zavjete 15.8.1973. godine u Čardaku na Dolorozi. Kroz proteklih 50 godina redovništva vršila je službu u njezi bolesnika, vodstvu doma za starije i nemoćne osobe u Njemačkoj, Austriji, Belgiji, Bosni i Hercegovini, te vodstvo zajednice u službi provincijske glavarice i kućne predstojnice. Sestra Marija Ljubomira Ljuba Žilić rođena je 20.10.1948. godine u Potkraju, Travnik, od oca Mije i majke Marije Marijanović. Stupila je u društvu 30.9.1963. godine. U novicijat je ušla 14.8.1966. godine u Zagrebu na Kraljevcu pod vodstvom učiteljice novakinja sestre Marije Kristine Čondrić i časne majke vrhovne glavarice Maristele Gojić. Prve zavjete je položila 15.8.1967. godine u Zagrebu na Novoj Vesi, a iz doživotne zavjete 15.8.1973. godine u Čardaku na Dolorozi. Kroz 50 godina redovničkog života služila je starijim i nemoćnim osobama u Belgiji i zadnjih godina u Vitezu, te služila je zajednici u službi kućne predstojnice. Sestra Marija Paspalina Anđa Santro rođena je 1.11.1947. godine u Kutama na Kupresu od oca Tome i majke Stane Gašpar. U društvu je ušla 27.9.1962. godine, a u novcijat 15.8.1966. godine pod vodstvom magistre sestre Marije Kristine Čondrić, vrhovne i provincijalne glavarice sestre Marije Maristele Gojić. Prve zavjete je položila 15.8.1967. godine u Zagrebu, a doživotne zavjete 15.8.1973. godine u Čardaku na Dolorozi. 50 godina redovničkog života provela je u službi starijih i nemoćnih osoba u Belgiji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Trenutno je u Vitezu kod starijih i bolesnih sestara, te vrši službu zajednice kroz službu kućne poglavarice. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući vječni Bože, ja, sestra Marija Bertila Kovačević, premda nevrijedna, uzdajući se u Tvoju neizmjernu dobrotu i milosrđe, zavjetujem Tvojem božanskom veličanstvu pred blaženom Djevicom Marijom, svetim Josipom, svima svetima i pred Tobom, Majko Glavarice, da ću doživotno obdržavati evanđeosko siromaštvo, čistoću i poslušnost po propisima konstitucija družbe sestara služavki maloga Isusa. Tako obećajem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući vječni Bože, ja, sestra Marija Ljubomira Žilić, premda nevrijedna, uzdajući se u Tvoju neizmjernu dobrotu i milosrđe, zavjetujem Tvojom božanskom veličanstvu, pred blaženom Djevicom Marijom, svetim Josipom, svima svetima i pred Tobom, Majko Glavarice, da ću doživotno obdržavati evanđelsko siromaštvo, čistoću i poslušnost. Po propisima konstitucija družbe sestara služavki maloga Isusa. Tako obećavam. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Svemogući vječni Bože, ja, sestra Marija Paskalina Santro, premda nevjerna, uzdajući se u Tvoju neizmjernu dobrotu i milosrđe, zavjetujem Tvojem božanskom veličanstvu, pred blaženom Djevicom Marijom, svetim Josipom, svim svetima i pred Tobom, Majko Glavarice, da ću doživotno obdržavati evanđelsko siromaštvo, čistoću i poslušnost. Po propisima konstitucija družbe sestara služavki maloga Isusa. Tako obećajem. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U znak radosti i čestitanja darujmo pljesak našim svečaricama.